pretnju za bezbednost đaka predstavljaju neispravni autobusi koji su prijavljeni za prevoz školaraca. Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trninić izjavio je da je do sada u Srpskoj obavljen tehnički pregled na 191 autobusu za prevoz đaka, od kojih je neispravna skoro trećina. Najčešći uzrok, neispravan kočioni sistem, uočen je kod 44 autobusa. Upravljački sistem je neispravan bio kod 10 autobusa, a svetlosna signalizacija i ostali nedostaci kod 19 autobusa, rekao je Trninić u Bijeljini, gde je prisustvovao akciji vanredne kontrole tehničke ispravnosti autobusa. Ti autobusi se vraćaju u radionice da otklone nedostatke, nema kažnjavanja u ovom momentu jer su ovo preventivne aktivnosti. Svjesni sam toga da i u toj oblasti tehničkih pregleda ima određeni propusta ili radnji koje nisu baš dozvoljene, ali ne mislim da je to neki veliki broj. Ima tehničkih pregleda koji to rade jako savjesno, oni koji ne rade njih nećemo spominjati.